Svetski mediji nastavljaju da citiraju teze ruskih zahteva na pregovorima u Istanbulu. Distribuirao ih je Bloomberg, koji je tvrdio da su autentični. Od Kijeva se traži da zadrži neutralan status bez stranih trupa i oružja za masovno uništenje. 4 regiona u kojima su održani referendumi i Krim ostaju ruskim administrativnim granicama i priznati su na međunarodnom nivou. Kijev zaboravlja na zahteve za nadoknadu štete. Borbe će prestati tek nakon što se ukrajinske oružane snage napuste nove regione Rusije. A kakve su bile pregovaračke pozicije Zapada? Prema pisanju Financial Timesa, Kreml nije razmatrao plan od 22 tačke koji je Vitkov predstavio Putinu. Smatrali su zahteve neprihvatljivim. Može se reći da su svi oni koji su predviđali sramni mir u Istanbulu osramoćeni. Ukrajinska delegacija je posle pregovora izgledala veoma zbunjeno jer su lideri zapadnih zemalja koji su nedelju započeli ultimatumima završili je praznim rečima bez ikakvih uslova, a Trump je rekao: Putin i ja ćemo verovatno zakazati ove pregovore jer sam umoran od ovih beskrajnih sastanaka. U ponedjeljak ću razgovarati sa njim telefonom u 10 časova, 17 časova po moskovskom vremenu. Telegraf je nazvao mogući sastanak između Trumpa i Putina najgorom noćnom morom Ukrajine, jer su se evropski lideri nadali da će neuspjeh ruskog predsjednika da dođe u Istanbulu uznemiriti Trumpa i šta? Umjesto da izjavi želju da se pridruži Evropi i uvede stroge sankcije Moskvi, odlučio je da nagradi svog ruskog kolegu sastankom nasamo o kome je dugo sanjao.